الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين أما بعد Hvala Allahu Đalešanuhu, gospodaru svih svjetova, neka je Allahov mir i blagoslov na prvaka prvih i posljednjih generacija, na našeg miljenika i posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove, ashabe i one koji budu slijedili njihovu praksu do sudnjega dana. Naučnici u medicini kažu da nema goreg zdravstvenog stanja za jednog čovjeka na dunjaluku od one koju oni nazivaju klinička smrt. Dakle, stanje u kome se jedan čovjek nađe kada mu otkažu neki od vitalnih organa u njegovom tijelu, ili srce, ili mozak, i njegovo tijelo je formalno živo, a u stvari mrtvo. Dakle, to je ono što kažu medicinari ili naučnici iz medicine. S druge strane, naši islamski učenjaci kažu da nema gore bolesti i nema gore stanja za jednog insana u vjeri od toga da njegovo srce doživi kliničku smrt. Ono je tu, kuca, radi, pumpa krv, a u stvari klinički, gledano sa islamske strane, ono je mrtvo. I pogledajte kako šeitan djeluje i vara insana na ovom dunjaluku. Kada čovjek doživi srčani udar, ili infrakt, ili bude blizu tog stanja da doživi kliničku smrt, šta ga može zaustaviti da nazove sve, da okrene sve brojeve hitne pomoći svih bolnica u tom gradu, da angažuje sve ljude oko sebe da što prije dođe, jel, u najstručnije ruke što se tiče medicine u tom gradu. Dakle, nema tu posao da može da ga spriječi, ili da može da ga spriječi odlazak u prirodu sa familijom, ili da može da ga spriječi, sad mi je slobodno vrijeme. Dakle, kad se to desi, sve se prekida. Gotovo. Ovo je najbitnija stvar. Idem da se liječim. I jeste tako, prirodan splet stvari je takav. Jel tako? Međutim, ako tada čovjek preseli, ako je bio vjernik, šta? Kadar Allah, inša Allah, ući će u džennet. Ne kažemo da ne treba čovjek tada da zove hitnu pomoć. Treba. To je tako. Međutim, mnogo je opasnije ovo što islamski učenjaci nazivaju kliničkom smrću. A to je kad kod vjernika umre srce. Doživi kliničku smrt. Ono radi, braćo moja. Fizički je tu. Čak neko ima srce da priključiš tri čovjeka na njega, ono pumpa. Radi fizički. Zdravo je. Ali vjerski gledano, islamski gledano, ono je umrlo. Ono je mrtvo. I pazite sad. Allah subhanahu wa ta'ala nam naređuje u Kur'anu da prije svih učenjaka,
da prije učenjaka iz oblasti medicine, da prije učenjaka iz oblasti elektrotehnike, mašinstva i šta ti ja znam, obraćamo se učenjacima iz oblasti vjere. Dakle, kad ti učenjak iz oblasti medicine kaže tvoje srce je zaribalo, gotovo, hitno, moraš obratiti se bolnici hitno na operaciju. Da li tako ti Allaha bi te išta spriječilo od ovo dunjalučkih obaveza da ne poslušaš tog ljekara? Ništa. A kad ti islamski učenjak, a Allah ti naređuje da prije svi slušaš njega, fas'alu ahle zikri in kuntum la ta'lemun, pitajte one koji znaju ako vi ne znate. A ko su ti koji znaju? Al ulama warathatul anbiya. To su učenjaci koji su nasljednici Božjih poslanika. I pazi, dođe ti islamski učenjak i kaže da si u opasnoj zoni kad ti srce umre, ali tad ti ne slušaš više islamskog učenjaka kao medicinara. Tad može da te spriječi i posao, tad može da te spriječi i familija, tad može da te spriječi i slobodno vrijeme, tad može, sve može da te spriječi. A to je dokaz da šeitan lahko radi sa insanom i lahko ga zavara. A hajde da pogledamo šta su rekli islamski učenjaci, odnosno islamski hirurzi za srce, kad to srce doživi kliničku smrt. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu kojeg nam od njega bilježi, odnosno prenosi Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, a bilježi ga imam Tirmidhi sa ispravnim lancem prenosioca. I druge, u drugim zbirkama se ovaj hadis nalazi, ja sam uzeo iz zbirke hadisa od imama Tirmidhija. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada čovjek učini grijeh, kaže, na njegovom srcu se pojavi crna tačka. Pa ako se insan povrati, prestane sa tim grijehom, zatraži oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala za taj grijeh, bilo koji grijeh da je u pitanju, kaže, ta crna tačka ode, nestane. I njegovo srce se vrati u stanje u kojem je bilo prije nego što je počinio taj grijeh. A kaže, ako ne prestane, nego nastavi sa činjenjem grijeha, onda se crne tačke počnu množiti. Jedna crna tačka za jedan grijeh. I tako dalje, dok ne prekriju njegovo srce. Tada njegovo srce postane crno. To nam je rekao hirurg svih hirurga, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A pojasnio nam još jedan veliki hirurg iz oblasti islamskog morala, islamske nauke, još jedan hirurg za te srčane i moralne bolesti, a zove se Hasan el-Basri iz generacije tabeina, dakle jedan od najučenijih, najbogobojaznijih tabeina, dakle generacija odmah iza ashaba. Pa kaže Hasan el-Basri, pojašnjavajući ovo kako to može srce da doživi kod vjernika kliničku smrt, kaže, čovjek griješi, grijeh za grijehom. Pa opet grijeh za grijehom. Sve dok, kaže, njegovo srce ne postane garavo, čađavo, crno, skorelo, skamenjeno. Fejemut. I kaže Hasan el-Basri, i njegovo srce umre. Šta znači njegovo srce umre? To znači, braćo moja, da u njegovom srcu više nema dvije stvari koje ga sprečavaju da čini grijeh. Prva stvar, kada srce vjerničko umre, u njegovom srcu nestane, iz njegovog srca nestane stid. Nestane stid. Za koji je Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao opet u hadisu kojeg prenosi Ebu Hureyre, bilježi ga i Buhari i Muslim, wal haya min al imani. I stid je od imana.
U hadisu kojeg bilježi imam Buhari kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Illam tastahi fasna' ma shi'it." Kaže, ako se ne stidiš, odnosno, ako iz tvog srca nestade stid, kaže, radi što hoćeš. Kad iz vjerničkog srca nestane stid, tada on nema više orijentaciju, nema više GPS kuda on ide. Ko učinio grijeh, ko ga ne učinio, njemu je sve isto. Kod nas se često kaže, ko mu reci oš, ko blagoš, nema nikakve razlike, on ne pravi razliku u tome. Dakle, ko učinio grijeh, ko ne učinio grijeh, braćo moja, to je njemu sve isto. Ti mu reci, boj se Allaha subhanahu wa ta'ala, to je grijeh. Kažu, samo slegne rameni. Kaže, brate, nemoj tamo ići, tamo se čini grijeh. Kaže, ja ne vidim tako. Pa mu ti citiraj i ajete, i hadise, i govore učenjaka. Jednostavno, to njega ne dotiče. A vi, braćo moja, znate ovdje od malena, od onih prvih dana kada počinje taj školski sistem, obrazovni sistem za dijete, prvo na što se udara jeste šta? Stid. Pa ovdje u predškolskim ustanovama sada uče djecu da se ne nazivaju on i ona. Ne postoji on i ona. Nema razlike. To je isto. Nego postoji ono. Čak su uveli i izraz u švedskom jeziku koji nije do sad postojao, da se ne bi razlikovalo između muška i ženska. Pa onda osnovna škola gdje se dječaci i djevojčice puštaju zajedno da se tuširaju nakon časa fizičkog vaspitanja, pa jedni u druge gledaju. Pa onda kako koja godina u toj osnovnoj školi, pa srednjoj školi, pa fakultetu, sve gore i gore. Sve gore i gore. Udaraju na stid. Udaraju na stid. Što još više, muslimanu treba da obrati pažnju na sebe i na svoju familiju. Da ovo što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da je u njemu svako dobro, kada je prolazio pored dvojice braće, onaj stariji kritikovog mlađeg, neće ništa da uradi, neće ništa da mu pomogne zato što se stidi. I žali se ovaj stari poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, on se stidi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ostavi ga. Zaista je u stidu svako dobro. Zaista je u stidu svako dobro. E, ovdje u ovim zapadnim sistemima, posebno u ovoj državi, kažem vam, udara se od malena na stid. Da čovjek kad poraste jednostavno izgubi orijentaciju da li je nešto grijeh ili nije. I druga stvar, kada umre srce kod vjernika, on izgubi, braćo moja, grižu savjesti. Ili kako mi to kažemo, kajanje. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi opet imam Tirmizi, an-nadmu at-tauba. Kajanje je teuba. Dakle, čim se ti pokaješ za neki grijeh, čim, dakle, kad uradiš neki grijeh i pođe te griz savjest, pođu ti crveniti uši kada sjediš u društvu gdje se ogovara, ti osjećaš da je to grijeh. Odješ, pogledaš se u ogledalo i sam sebe koriš. Ta griža savjesti, kad umre, srce se gubi. Ti više nemaš grižu savjesti. Gotovo. Kaže Imam Bejheki, opisuje stanje srca kod vjernika. Pa kaže, tri su vrste vjerničkih srca. Tri su vrste vjernika po pitanju srca. Kaže, prvi je onaj koji kada pogriješi, pokaje se Allahu subhanahu wa ta'ala. I odluči da se više nikada ne vrati tome grijehu. Kaže, ta je uspio. Drugi, kaže, je onaj koji učini grijeh, pokaje se, pa se opet vrati. Pa opet počini grijeh, pokaje se, pa se opet vrati. Ali kaže, kad god se vrati,
kaže, kaje se. Pokaje se. Kaže, kad učini grijeh, uhvati ga tuga radi tog grijeha. Učini grijeh, pa zaplače. Kaže, tome se nadamo, inša Allah, uspjehu, ali se istovremeno plašimo za njega. E, kaže, treći, učini grijeh, pa se ne kaje. Učini grijeh, niti ga tuga uhvati. Učini grijeh, niti plače. Kaže, ta je prešao sa puta koji vodi ka džennetu na put koji vodi ka vatri. Dakle, njemu je srce, šta, braćo moja? Umrlo, mrtvo. Nakupilo se grijeha, dan za danom, grije za grijehom, mnogo više u odnosu na dobra djela. A braćo moja, mi živimo u državi gdje moramo da vodimo računa o količini dobrih djela u odnosu na loša. Bukvalno da zapisujemo. Zbog čega? Čim izađeš ovdje iz kuće, jesi li izašao iz svoga stana? Jesi li izašao iz svoga stana? Pomenuo si onu dovu za izlazak iz kuće. Je li tako? Međutim, čim izađeš, koliko otkrivenih žena vidiš dok se vratiš ponovo u kući? Odeš na poslu, vidiš otkrivenih žena. To je samo jedna vrsta grijeha. To je samo jedna vrsta grijeha. Vratiš se u kući, upališ TV. Koliko puta upališ TV dnevno kući? Koliko tu vidiš otkrivenih žena? Koliko čuješ ružnog govora? Koliko na poslu slušaš muzike bez da ti hoćeš? Bez da ti hoćeš. Uđeš u autobus da putuješ, onaj pustio Halida, ti neš da ga slušaš, ali ga ti naučiš. Dok dođeš kući, Miljacka je tu. Je li tako? Dakle, čak i kući kad uđeš, nema, sve grije za grijehom. Kad si zadnji put u isto vrijeme pročitao stranicu Kur'ana. Da ne kažem 15 stranica koliko je onaj minimum da bi upotpunio ono iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da svaki 40 dana vjernik ne smije da mu prođe da ne pročita Kur'an. Dakle, 15 stranica dnevno. Kad si zadnji put pročitao jednu stranicu Kur'ana? Ako znaš da ga čitaš. Ako znaš da ga čitaš. A ako ne znaš da ga čitaš, kad si se potrudio da sjedneš pred čovjekom da naučiš arapsko pismo? A ja garantujem da čovjek svaki, bez obzira na godište, sa prosječnom inteligencijom, za 3 dana može da nauči arapsko pismo. Tako mi Allaha, za 3 dana može da nauči arapsko pismo. Kad si zadnji put klanjao noćni namaz? Kad si zadnji put klanjao duha namaz? Kad si zadnji put podijelio sadaku? Kad si zadnji put postio dobrovoljni namaz? Kad si zadnji put otišao da posjetiš brata muslimana? Dakle, uzmite, braćo moja, tu količinu grijeha koju čovjek svakodnevno čini i dobri dijela koji bi trebao svakodnevno da čini. Pa ovo što sam naveo, kad činiš i ove grijehe, tu je. Ulaziš u onu kategoriju, jel, što je Imam Bejheki rekao, onu drugu kategoriju za koju se nadaš, a istovremeno se plašiš. Jel tako? A ne do Allah da ne činiš ovu količinu dobrih dijela, a svi smo svjesni da loša dijela, htjeli ili ne htjeli ovdje, prođeš pored njih, ostavi to, traga, traga na srcu. I srce, dakle, umre. I takvom čovjeku ti ne možeš da ga ubijediš da on griješi. Kaže, ja sam rekao la ilaha illallah, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko kaže la ilaha illallah, ući će u džennet. I on je sebi zagarant, on sebi bira, on sebi već zamišlja kakva će mu kuća u džennetu biti. I zamišlja kako će mu izgledati hurije. Otprilike. Gotovo, on je u džennetu. A zar nije Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u drugom hadisu, men kala la ilaha illallah sadikan min kalbihi dakhala al džennet. Ko kaže la ilaha illallah sadikan min kalbihi, iskreno, iz srca, dakle srce koje je živo, iskreno, neko je mrtvo. Iz kamenog, crnog srca ne može da izađe iskreno la ilaha illallah.
ući će u džennet. Pa u drugom hadisu kod imama Buharija, men kala la ilaha illallah wa mata ala dhalika dakhala al-dženne. Ko kaže la ilaha illallah, a zatim i umre na tome, dakle svo vrijeme bude na tome la ilaha illallah, iskreno, dok ne umre na tome, ući će u džennet. A nije rekao samo ko kaže la ilaha illallah i gotovo, ući će u džennet. Subhanallah. Pa to ako vam kažeš, pa rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam. Rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu kojeg bilježi Buhari i Muslim. Čovjek će raditi djela dženetlije. Pazi, raditi djela dženetlije. Nek ti griješiš, čovječe, radiš djela džehennemlije i po tome si poznat, nego djela dženetlije, kaže doći će do dženeta koliko je lakat. Dakle, cijel život radio djela stanovnika dženeta. Pa će ga preteći kadar, pa će se vratiti na učinit će neko djelo od džehennemlije i ući će u vatru. Ovaj hadis bilježi Buhari i Muslim. Ko ti garantuje da si ti taj od dženetlije? Pogotovo ako si od griješnika. Subhanallah. To je znak, braćo moja, kad takvom čovjeku citiraš ove hadise, a on ne reaguje da je njemu srce, šta? Umrlo. Ako smo na tom stepenu, braćo moja, znajte da je infarkt blizu. Klinička smrt srca je blizu. Ostavljaj sve. Allah ti dao svako dobro. I dunjaluk, i sve što ima. Vraćaj se da tvoje srce ne umre, brate moj, da ostane živo. Zato ja pominjem po ko zna koji put i po ko zna u koliko džemata ovdje u Švedskoj. Braćo moja, džemat, ovdje je obaveza. Džemat, koliko je obaveza u muslimanskim zemljama, ovdje je mnogo, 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 mnogo obavezni. Jer je džemat nešto najminimalnije što ostavlja nade tim džematlijama da im srce ne umre. Ako, brate moj, odeš iz džemata, nemaš u gradu džemata, nemaš gdje da naučiš Kur'an, nemaš s kim da sjedneš da oživiš svoje srce, a vuk jede ovcu koja se odvoji od džemata. A pazite, ovo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za muslimansku zemlju. Ovaj hadis. A šta tek za ovu zemlju gdje su svi oko tebe vukovi? Gdje imaš stotinu vukova na jednu ovcu. Stotinu vukova na jednu ovcu. Pa i kad si u džematu, ako ima 50 ovaca, imaš 500 vukova. Pa ti nije zagarantovano da ćeš da se izvučeš. A ne kad, kad odeš od džemata. Da vidimo sad kako to srce vjerničko treba da bude. Kako to treba da izgleda vjerničko srce koje nije umrlo. Kako prepoznati da li ti imaš vjerničko srce? Da tvoje srce nije ne do Allah umrlo. Kaže Allah Đelešanu u suri Al-Anfal: Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Zaista su vjernici oni, pazite, Allah opisuje vjernike i njihovo stanje. Kada se Allah spomene, njihova srca zatrepere od straha. E kad ti kažem, brate moj, boj se Allaha uzvišenog. Pa makar ništa pogrešno ne uradio. Nisi osjetio strah, nije te ona hladnoća što ti prođe kroz srce pa cijelo tijelo. Nisi osjetio tvoje srce ili umrlo ili je blizu da umre. Ili je uvenulo. Pazite, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu u jednom od rivajeta kada spominje stvari koje su date samo njemu, a ne i ostalim poslanicima, kaže: oprošteno mi od grijeha i ono što sam počinio i ono što bih u budućnosti počinio. Poslanik sam sanom nije činio velike grijehe. Nije činio velike grijehe. Pogotovo ne u vjeri. A Allah mu oprostio i ono što je uradio i ono što će u budućnosti uraditi. Pa kaže Allahov poslanik, pazite, kaže u hadisu kojeg bilježi imam Tirmidhi i Hakim, šejh Albani ga ocjenjuje kao ispravnim: često bi dovio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je jedna od dova koja mu je bila i najčešća. Ja muqallibal qulubi, thabbit qalbi ala dinik. Dovio bi: o ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce, okreni ga
na ispravnom putu, na istini, na islamu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dalje jedne prilike Ebu Bekr ugledao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i primijetio na njega da se na njegovoj kosi iznenada pojavile sjenke. Kaže Ebu Bekr poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Osjedio si, o Allahov poslaniče." Čega je osjedio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Starosti. Jel? Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Osjedile su me." Sura Hud, sura Al-Waqi'a, sura Mursalat, sura Amma i Iza šemsu kuvirat. Dakle, Allahovog poslanika koji sam obavještava ashabe da će on prvi ući u džennet. Da će on prvi ući u džennet. Nikoga od ljudi neće preteći u džennetu. Nego je Allah stavio, Allah će staviti meleka ispred džennetskih vrata i neće pustiti nikoga od ljudi da uđe prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hadis koji bilježi Muslim. Dakle, on zna i opet čitajući Kur'an toliko su traga na njega ostavile da su ga sjedile te sure. Gdje smo mi? Gdje smo mi? Kada ti se citira ajet فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَهُونَ. I teško se klanjačima koji svoj namaz ne obavljaju na vrijeme i svome namazu ne daju pažnju. Dakle, nemarni su po pitanju namaza. Ti kažeš, kažeš, kaže man, šta ima to veze, pusti to. Ja imam čisto srce. A Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sjedile su. Ebu Hurajre radijallahu ta'ala an. Pazite, Ebu Hurajre, ashab, drug Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je prenio najviše hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, on je imao tu čast da od svih ashaba on se najviše spominje do sudnjega dana. Kad god neki hadis pomeneš, svaki treći ili drugi hadis kaže se od Ebu Hurajre radijallahu anhu. I njemu nagrada. I onaj u Kinu, i onaj u Japanu, musliman u Japanu, kada jel prenosi hadise, spomene Ebu Hurajre, Ebu Hurajre nagrada. I tako do sudnjega dana. Kaže, pazite, družio se s Allahom i poslanikom. I spomenuti u Kur'anu. U skupini muhađira i ensarija. Spomenuti u Kur'anu. Kaže, kad je citirao hadis o trojici vrsta ljudi kojima će Allah prvo zapaliti vatru u džahennemu. Trojici munafika. Prvi je onaj koji se borio na Allahovom putu, mudžahid. Ostavio sve žene, djecu, imetak, sve ostavio. Otišao, borio se i poginuo na Allahovom putu. Drugi cijel život posvetio nauci. Ostavio se dunjaluka, ostavio se dok su drugi provodili vrijeme jel, na futbalu, na igri, zabavi, razonodi, on je učio Allahovu vjeru. I treći koji je bio poznat kao onaj koji je dijelio na Allahovom putu. Umjesto da pravi sebi kuće, jel, pa jednu kuću u selo, pa jednu kuću u gradu, pa jednu kuću u glavnom gradu, pa stan u Švedsko, jel, ništa on od toga nije imao. Nego šta je radio? Udjeljivao na Allahovom putu. Sa njima će trojicom potpaliti Allah subhanahu wa ta'ala vatru. Zato što su sva trojica radili to, ne radi Allaha, nego da bi ljudi rekli, e ti si mudžahid, e ti si učenjak, e ti si zaista plemenit, ti dijeliš na Allahov put. Kaže, kad je Ebu Hurajre citirao ovaj hadis je, pa eto, može se citirati za 5 minuta. Otprilike za 5 minuta. Ja sam ga skratio ovdje, ali najduža verzija da ga ono pričaš sa slašću, za 5 minuta. Kaže, dokle ga je pričao, 3 puta je padao u nesvijest. Ebu Hurajre. Ashab Allahovog poslanika. Od straha. Od straha. Da on ne bude jedan od te trojice. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala. Vi znate njegove poznate riječi. Kaže, ne poznajem na zemaljskoj kugli nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
A on je bio mnogo stariji od Abdullaha ibn Abbas. Je li tako? Kaže, nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne poznajem na zemljinoj kugli čovjeka koji je učeniji u Kur'anu od mene. Abdullah ibn Mesud kaže. Dakle, bio najučeniji. Tvrdi za sebe, ashab, da je najučeniji po pitanju Kur'ana. I kaže, da znam, da čujem da je neko učeniji od mene, otišao bih mu na noge da me poduči Kur'anu. Ali nema takvog. Nema takvog. Abdullah ibn Mesud. I kaže, Amr ibn Ma'mun, jedan od njegovih učenika, tabi'in, kaže, svakog četvrtka išao bih u halku gdje je predavao Abdullah ibn Mes'ud i slušao njegove dersove. Ali nikada ga nisam čuo da kaže, rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam. Iz straha da ne pogriješi. Nikada nije rekao, rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam i da je tvrdio to tako. I kaže, jedne noći došao sam i slušao sam ders i počeo je priču, rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam. Što je mene, kaže, začudilo da prvi put čujem. I kaže, pogledam Abdullah ibn Mes'uda, a kaže, raskopčao je, kaže, košulju. Kaže, njegove vratne žile su se nategle, a njegove oči su bile pune suza. I kada je završio sa citiranjem hadisa od straha, na kraju nije rekao, ovako je rekao Allahov poslanik, kaže, ili nešto slično ovome. Ili nešto slično ovome. Kaže Umar radijallahu ta'ala anhu. Umar, za koga je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao? U hadisu kojeg bilježi između ostalih imam Ibn Mađe i imam Ahmed, za koga je šejh Albani rekao da je ispravan, kaže, zaista su Ebu Bekr i Umar predvodnici mudraca u džennetu, osim, kaže, poslanika i vjerovjesnika. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem zagarantovao, u nekoliko prilika mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zagarantovao da će u džennetu, Umaru. Nekoliko puta ga spomenuo da će u džennetu. Pa onaj hadis kojeg bilježi ima Muslim, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio sa Ebu Bekrom i Omerom i Uthmanom na brdu Uhud. Kada je počeo Uhud da se trese, poslanik sallallahu alejhi ve sellem udario ga nogom, kaže, "Uthbit ja Uhud, smiri se o Uhud, na tebi je Allahov poslanik, As-Sidik i dvojica šehida." I tu mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem potvrdio da će biti šehid i njemu i Uthmanu, da će biti džanetlija. Kaže Umar radijallahu ta'ala anhu, kada bi sad začuo glas sa neba koji kaže, svi ćete u džennet osim jednog, kaže, pomislio bi da sam ja taj jedan. Pomislio bi da sam ja taj jedan. Jedan od poznatih islamskih učenjaka, Fudail ibn Iyad, imao je tu čast da bude i imam u dva harema u Mekki i Medini. Allah ga je počastio zbog njegove iskrenosti sinom koji se buno bojao od ajeta u kome je Allah opisivao džahnam. Toliko se plašio da kada bi čuo ajet gdje se spominje džahnam, on bi pao u nesvijest od straha. I Fudail ibn Iyad, kada bi klanjao, predvodio namaz, prije nego što bi počeo, kada bi redao safove, gledao bi da li je njegov sin u safu. Da li njegov sin klanja u džematu. Ako bi vidio sina, onda u namazu ne bi učio ajete koje govori o džahannemu. Je li tako? Jedne prilike okrenuo se, vidio da nema njegovog sina. Okrenuo se, počeo sa namazom. Umeđu vremenu njegov sin pristiže u safu. I Fudail ibn Iyad uči Kur'an i uči ajete o džahannamu. Kada je počeo da uči ajete o džahannamu, čuo je da je nešto palo u safu. Međutim, nastavio je da uči. Kada je završio namaz, predao selam, prišli su mu ljudi i rekli da mu je sin preselio na ahiret. Pogledajte, braćo moje, kako je selef reagovao, kako je srce
od Selefa bilo živo. Ispunjeno strahom od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne mrtvo. Jer, braćo moja, Islam nije hobi. Islam nije hobi. Pa da ti kad nemaš ništa da radiš, kaže, odo ja sad u džamiju. Klanjam. Ja. Kaže, kad ćeš na hač? Kaže, kad odem u penziju. Jel, ta svakako nemaš šta da radim, skupit ću para, jel, nemam zašta ni da ih trošim i otiću na hač. Kaže, kad ćeš da postiš, kad ćeš da ostaviš alkohol, kaže, ja za Ramazan. Dan prije nastupa Ramazana ja ostavljam alkohol, ne pijem i suzdržim se, kaže, do Bajrama. Čim prođe prvi dan Bajrama na drugi, kaže, ja popijem. Kaže, cijel Ramazan ja, jel, ne pijem. Islam nije hobi. Niti je, braćo moja, niti je Islam skup nekih pravila koji se ti onako pridržavaš formalno. Nije. Islam polazi iz srca. Sve što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio da se radi, to moraš da radiš. Bio zauzet, bio zdrav, bio bolestan. Bio slobodan. Bio oženjen, bio naoženjen. Bio Ramazan, bio van Ramazana. Bio penzioner, bio prije penzije. Ono što ti je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio, to radi, što ti je zabranio, kloniš se toga. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Kaže, tako mi gospodara tvoga, oni neće biti vjernici. Dok tebe, o poslaniče, ne uzmu kao sudiju u međusobnim sporovima. Dakle, u svom životu. Mjeriš sebe sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i onom i sunetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako je on radio, tako i ti radiš. Šta je on zabranjivo, to i ti ostavljaš. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. E kaže, e ovo je sad ono što se tiče srca. A zatim poslije toga ne osjete nimalo tegobe u svome srcu. Od svog sunneta. Dakle, brate moj, ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio da se klanja pet vakti namaza, ali kad klanjaš pet vakti namaza, ne smiješ u svome srcu da osjetiš ni sekundu tegobe od toga. Kaže, ja klanjam pet vakti namaza, ali stvarno je teško. Ne. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Ni trenutka. Wa yusallimu taslima. I potpuno se predaju u islamu. Ja ju alladhina amanu udhulu fi silmi kafa. Ovi koji vjerujete, uđite u islam potpuno. Uzmite u islama sve. Ko si ti da biraš šta ti je dobro od islama da uzmiješ, a šta ti nije da ja shvatam da ima ljudi, kaže, ja ne mogu, ovo je teško za mene, trudim se, borim se da budem takav. Ne mogu, borim se sa sobom da odem na hadž. Ne mogu. Taman odvojim ono, riješim svaki mjesec po 3000 kruna da sakupim ove godine za hadž, ali dođem i da kupim novo auto i ja istrošim na ono auto. Griješim. Ali svake godine se trudi, pa sljedeće godine opet. Trudi se i kori sebe, kaže, nisam u pravu. Ali nisi u pravu kad dođeš i kažeš, e vidi, ja nisam dužan sad idem na hađ, ja sam još mlad. Kad ostarim, kad odem u penziju, e onda mogu na hađ. Ko ti je to dao za pravo? Gdje si to našao? Gdje si to našao? Allah Dželešanu ti naredio hađ kad budeš u mogućnosti. To jest kad budeš imao para i kad budeš imao zdravlje. I kad je put do Mekke sa tvojeg odredišta siguran. To su uslovi. Nigdje ne piše kad ostariš i kad nisi ti. Ko ti daje za pravo da ti uzimaš islam kao hobi? Ili žena kad se pokriva. Kaže, e vidi, ja ću da se pokrijem, malo ću da pokrijem ovako ovdje. Samo malkice, kaže, kupila sam novi minđuše, naušnice, malko da se vidi. Jel, to nije grije.
Ko ti je to tebi dao za pravo? Gdje si to našla? Islam nije tebi dat da ti biraš šta ćeš da uzmeš ili nećeš da uzmeš. Islam je objavljen onako kako je objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kako su to sprovodili ashabi tabiini i kako nam učenjaci u svakom vremenu to pojašnjavaju, u vremenu koje mi živimo. A ne tebi da ti uzimaš kako ti hoćeš. Bogati, kad se ti razboliš, kad te drvne neka teška bolest, odeš li ti sam u apoteku i tamo kažeš onom apotekaru, slušaj, daj ti meni to, daj ti meni to, daj ti meni to, daj ti meni to. Pita to na apotekar, dobro, zbog čega, ko ti je to? Kaže, ja sam hoću tako se liječim. Prvo, ti nećeš da odeš. Zbog čega? Zbog čega nećeš da odeš? Zato što je te strah da sebi još više ne naškodiš. E kad je islam u pitanju, onda smo svi tu učenjaci. Ja onda možemo da uzimamo mi šta hoćemo i kako hoćemo. Islam, braćo moja, mora da pođe odavde. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi ima Muslim kaže ovako. Kaže: "At-taqwa hahuna." Wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat. Pa kaže, pokazao je sa svojom rukom ovako. Tri puta. Kaže, bogobojaznost je ovdje. Nije bogobojaznost u tome da ti svaki put uzmeš abdest, obaviš namaz, postiš mjesec Ramazan, obaviš namaz, a poslije namaza kad predaš selam pita te neko koju si suru učio na namazu. Koju si suru učio na ona prva dva rekata? Kaže, ja ne znam. I stalno tako. Postiš ono mahinalno. Ustaneš na sehur, na večer iftariš, a preko dana nisi pročitao ništa od Kur'ana, nisi zikrio, nisi dovio. Dakle, samo mehanički. Da te pita neko šta si za sehur jeo, to bi znao. Ali kad te pita neko, a šta je efendija učio na teravih namazu? Ne znaš. Ne znaš. Odeš na hadž. Ima ljudi, svake godine ide na hadž. I na umru po dva puta. Pitaš ga, a šta si dovio Allahu subhanahu wa ta'ala kad si prvi put ugledao Ka'abu? Ta se doba ne odbija. Šta si dovio kada si bio na Arefatu? Ne zna, ne sića se. Pa šta si onda imao od hadža subhanahu? Šta si išao tamo? Ti si samo onako mehanički otišao. Gdje je to srce? Umrlo. Umrlo. Kad staneš na namazu, zanijetiš, pa pođeš. Bismillahirrahmanirrahim. Sjetiš se u ime Allah. U ime Allah. I sjetiš se da stojiš pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Pred onim koji će ti presuditi hoćeš li u džennet ili džennem. Pa poslije toga kaže Bismillahirrahmanirrahim. I odmah se sjetiš, aha, ali on je ipak milostivi i svemilosni. Pa drugi ajet. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaže, alhamdulillah. Kažeš, sva hvala pripada Allahu. Ali tad se sjetiš, kažeš, hvala Allahu i na ovom zdravlju koje mi je dao. I na ovim nogama možda koje sam izgubio. I na ovom vidu koje sam izgubio. Hvala mu za sve. Hvala mu što mu je dijete uzeo prije mene. Dakle, hvala mu na svemu. Rabbil alamin, gospodaru svih svjetova. Priznaješ Allahu da je gospodar svih svjetova. Da nema nijednog gospodara sem njega. Pa opet, ar-Rahman ar-Rahim, ali opet se prisjetiš. Ali on je opet milostiv i svemilosti. Maliki je u Medini, onda sjetiš gospodar sudnjega dana. Aha. Znači, gospodar, pred njim ću opet stati na sudnjem danu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A sve ti polazi iz srca. Sve ide iz srca. Pa kada udjeljuješ sadaku, sjetiš se hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da onaj koji dijeli toliko da mu lijeva ruka ne zna koliko desna dijeli. Pa kad dođeš, sjetiš se toga hadisa i ono iz srca, strastveno,
zavučeš ruku, ne brojiš. Bismillah Allah. Ali da niko ne vidi. A srce ovoliko. Srce ovoliko. Pa kada dođe Ramazan, pa se ti obraduješ Ramazan. Svakom danu post, pa teravi, pa Kur'anu. E to je, braćo moja, a takva hauna, odavde sve polazi. I najveći problemi u džematima danas što se dešavaju i među braćom muslimanima jeste što smo mi islam uzeli kao hobi i kao skup nekih pravila, normi koji se onako pridržavaju mehanički. A odmah nakon ovog dijela hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem gdje je rekao at taqwa ha huna, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem bihasbin imrin min ashri an yahkir akhahu musliman. A dosta je čovjeku šerra da omalovaži brata muslimana. Kullu muslimin ala muslimin haramun. Maluhu wa damuhu wa irduhu. Kaže, a svaki musliman je drugom muslimanu svetinja. Njegov imetak, njegova krv i njegova čast. Pazite šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Musliman je muslimanu svetinja i nabrao tri stvari. Koje su to stvari koje su zabranjene tebi kao muslimanu, da na bilo koji način uđeš u hak drugom muslimanu. A to su krv, imetak i čast. Znate, braće, ono, kad prolazite pored neke trafostanice gdje su oni visoki naponi, pa tamo 3-4 ograde, pa na svakoj ogradi one velike mrtvačke glave, znakovi. Ne može i slijep bi ga video. Jel tako? Da li iko ode tu onako čisto iz znati želje da ode malo da vidi šta je tu? Je li iko otišao unutra da malo pročačka? Ha? Nije. Jel tako? Pa kad odeš u zoološki vrt, pa tamo jel kafes sa lavovima. Pa ti tamo piše na sve strane pažnja. Ne primiči se na toliko, ne primiči se što ne uđeš fino. Jel, kako si hrabar dovoljno, uđeš pa skočiš pa se tamo rukuješ sa lavom ili uđeš u kavez. Jel, ne smije to niko. Ne smije. To je dunjaluk. To si ti u pitanju. Jel tako? A kada je vjera u pitanju, e tu poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavlja takve znakove. Ne diraj tu, ne piljkaj tu. To je svetinja. Pa u drugom rivajetu poslanik sallallahu alejhi ve sellem upoređuje ove tri stvari sa svetinjom dana Arefata. Dan Arefata, braćo moja, dan kada se dova ne odbija. Svetinja u islamu. Sa Kaabom. Sa Kaabom. Što mislite, neko dođe pred tobom i opsuje ti Kaabu? Na bilo koji način. Ili ti je opsuje, ili ti je omalovaži, ili pljune. Što bi mu ti uradio? Ili ti dan Arefata opsuje. Što bi mu uradio? Zdrobio bi ga. Zdrobio bi ga. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dakle, da među nama ima i Arefata i Kabe. Odnosno, ista čast koju zaslužuje Kaba i dan Arefata zaslužuje svaki od nas ovdje. I nema pravo niko da udara nekom drugom ovdje na čast i na obraz. Manji ti je grijeh da kad čuješ nekog da pođe nekom po čašću, po obrazu udarat, da ustaneš da mu opališ šamar. Manji ti je grijeh nego da ga slušaš kako i da budeš učesnik u tome grijehu. To ti je manji grijeh. I manji grijeh ti je da dođeš i da mu opališ šamar pred svima, nego da mu udariš iza leđa na obraz i na čast. E to je ono, braćo moja, što je srce umrlo. I ti dođeš i kažeš, brate, boj se uzvišenog gospodara. Nemoj tako da pričaš. Nije to jedno muslimanu priča. Ali to na njega ne utiče. Zašto? Zato što je njegovo srce umrlo. Što se nakupilo grijeha. I zato što on
što kaže poslanik sa selem, et takva ha huna, što je on to zaboravio. Što je on i možda pustio bradu i trudi se da bude na, u prvi vakat na namazu i sve, ali je to njemu sve, šta? Forma. Ništa ne polazi odavde. E zato, braćo moji, ovo je ders na koji se stalno moramo vraćati. Mi često odemo, pođemo jel, u fiku, pa tamo zagazimo, dođemo do poglavlja o kaznenom pravu šerijatu. Sve smo prešli. I namaz, i post, i zekat, i hadž, i brak. Sve smo prešli, došli smo do kaznenog prava u šerijatu. Toliko smo se podučili. A zaboravili na iskrenost. I vidjet ćeš, često ima braće tu i hafiza Kur'ana, i ljudi koji znaju po pola Kur'ana, i po trećinu Kur'ana na pamet. Ali u džematu šta? Ništa ne funkcioniše. Zašto? Zašto? Zato što smo zaboravili na srce. Zaboravili na srce. Pa ti ne treba puno da znaš pravila kako da održiš bratske veze. Ne treba. Samo treba da ti je čisto srce i da samo znaš jedan hadis. Onaj koji smo prošli put radili. Želi svome bratu ono što želiš sam sebi. Ništa više da ne znaš. Ali da to bude iskreno. Vjeruj mi da će taj džemat mnogo bolje funkcionisati nego od hafiza Kur'ana i od hafiza hadisa i od koji nemaju ovdje. Je li jasno, braćo moje? Je li jasno? A takva ha huna. Ovdje je bogobojasnost. I odavde sve polazi. Ako si ovo zaboravio, ovo ti ostalo sve džaba. Subhanak Allahumma bihamdik. Ašhadu an la ilaha ila anta. أستغفرك وأتوب إليك. الله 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 الله.